Partizan je trijumfom nad Baskonijom uhvatio odličan zalet za četvrtak kada mu sledi duel sa aktuelnim šampionom Evrope, Real Madridom, koji je prema rečima stratega Obradovića i dalje veoma gladan trofeja. Najveći favorit, ne samo da ode na Final Four, nego i da osvoji, odnosno da odbrani titul. Pokriveni na svim pozicijama, odnosno tim od prošle godine dobili još Campazzo koji dominira ove godine, koji igra sa takvom željom i entuzijazmom da je to nevjerojatno. Kao i ostali svi igrači Reala, kad se priča o njima, to je valjda primjer nekih ljudi koji su sve u životu osvojili, a nastavljaju da se bore kao da nikad nisu prišli ni jednom trofeju. I to je valjda treba da bude primjer za sve. Da, najiskrenije to mislim. Ja gledam njihove utakmice, gledao sam par utakmica, to je nivo želje i agresivnosti koji je nevjerovatan. Znači, da bi mi povedali jednu takvu ekipu, moramo da imamo pod broj 1 veću želju od njih, još veću agresivnost. Znamo, igrali smo prošle godine s Realom, sem Campazza, to je otprilike, kažem, isti tim sa svim kvalitetima koji imaju na svim pozicijama.